ugledu zemlje. Gost dnevnika u našem Trebinskom studiju je režiser Emir Kusturica. Dobroveče. Dobroveče. Gospodine Kusturica, javnost u Republici Srpskoj osudila je potez Komšića i Izetbegovića. Kako vi to vidite? Jeste li čuli Izetbegovićevu izjavu i kako je komentarišete? Jedva da sam čuo, ali evo, mislim da su tu pobrkane nadležnosti. Radi se najmo o tome da su meni nadležni, a ja njima odgovoran Ivo Andrić i Petar Petrović Njegoš i Dučić, a ne e, sin Alije Zedbegovića. Pa prema tome i priča o tome da li ja mogu biti nečiji izdajnik, ona samo govori zapravo o jačanju onoga što mi zovemo međuetničke mržnje. Prema tome, da li je neki srbin e, e, izdajnik svog naroda, to mora da kaže srbin, ali da i ne ulazimo u to da se vratimo samo ideji i da se upitamo ko je Bakir Izetbegović. Gospodine Kusturica, dobili ste podršku kolega iz Republike Srpske, ali i iz Federacije. Šta ako vam zaista ne odobre traženu opremu? Ma znate šta, to su prije svega, to, su, to je staro naoružanje Jugoslovenske narodne armije koje, u, koje su služili i, i jedni, i drugi, i treći. To su neke topovnjače, stari kamioni, i nešto što je bilo obilježe tog rata, ali nikako sofisticirano oružje koje e, zapravo ne može da se nađe. Ima toga i u Srbiji, ima toga na svim stranama. Prema tome, filmovi su kao i mali ratovi. E, e, možete da, kad zamislite nešto, ako hoćete da napravite dobar film, onda morate da imate sve. Prema tome, e, nije to problem. Naći ćemo mi to. Ali mislim da oni ne mogu to da zabrane, jer mi imamo ispečatiranu e, potvrdu Ministarstva odbrane u kojoj su oni odgovorili za naš zahtjev i dogovorili se da u oktobru to dobijemo. Kako se jedan umjetnik poput vas uopšte nosi sa političkim pritiscima? Imamo ovaj slučaj. Prozivali su vas čak i pojedinci iz Srpske zbog Hercegovačkog kamena. Kažem jednu stvar. Ja sam naviku 1981. godine kad sam krenuo u javnost sa svojim prvim filmom tadašnji novinar Đavid Husić napisao u Vasu da ja imam da sam dobio honorar 180.000 tadašnjih dinara i da imam stan od 110 kvadrata. I jedno i drugo je bilo laž. Ja sam nekako navikao da je javnost zapravo jedna vrsta fikcije koja se puni lažima, ali toliko vidljivim i konstantnim da zapravo to postaje navika. U ratu sam bio narkoman koji je dijelio iglu sa svojom djecom. Ne postoji nijedna uvreda na svijetu koja a, nije stizala na moju adresu, tako da sam ja oguglo i posebno na one kojima nije mjesto tamo gdje jesu, a posebno na one koji se nazivaju predsjednikom nečega što praktično i ne postoji. Jer ako jedan čovjek zamisli da on drugoj naciji može da određuje šta je on i ne dozvoli da svi budemo ono što želimo i što osjećamo, to znači da on jednostavno nije zreo i nije slučajno da je takvo stanje u onome čemu on biva predsjednik. Gospodine Kusturica, zanimljivo je da ovaj film treba da bude prikazan i na e, jednom od najprestižnijih filmskih festivala u Kanu. Samim tim predstavljaće ne samo Republiku Srpsku, već i Bosnu i Hercegovina. U isto vrijeme obstrujišu ga nosioci vlasti. Kako gledate na to? Pa to je, to je taj... To je, imate kod Andrića to, to je za Bakira i za Begovića mi smo vlasi, vlašine. On je čovjek koji je u Sarajevu, u, u drugoj gimnaziji, preko čitave kantine nosio kobasicu i zgražavao se nad njenim porijeklom. Jer navodno, odnosno izvjesno, u okviru njegove religije ili onoga u šta on vjeruje, to se ne jede. Dakle, nije on, prije svega ja mislim da je njegov otac jedan od najvećih generatora tog rata. On je dobio bio zadatak da zapravo taj rat povede iznutra. E, toliko je zapravo ideja o tome da je Bosna i Hercegovina zemlja civila i necivila. Ona je iz onog vremena titoizma samo prenesena u ovo novo vrijeme i u tom novom vremenu mi imamo praktično ljude koji šire međuetničku mržnju i mislim da je ovo jedan izrazit primjer. Da, se čovjek, da čovjek ne može da se suzdrži kao ni šehid Komšić. Jer oni su objektivno obojica šehiti. A to je pojam koji za našu hrištansku, odnosno judeo-hrištansku civilizaciju i kulturu koju mi pripadamo, ne, on jednostavno nije prihvaćen i on u toliko stvar, ima potrebu da stvara nove napetosti i ako treba da dovede i do novog rata. Gospodine Kusurica, da se s politike vratimo na film. Kako uopće, uopšte teče snimanje i kakvi su utisci gospođe Monike Beluči? Snimanje teče na najbolji mogući način, kao što je govorio jedan hercegovac s kojim, s kojim sam radio prvu a, televizijsku dramu. O, o, ide je to dobro zato što je to dio a, je, opet jedne stare biblijske priče u kojoj su zmija, žena i ratovanje tri elementa koji stvaraju zapravo jednu ubjedljivu i upečatljivu ljudsku priču o jednom usamljeniku koji je hranio jednu zmiju i ona mu je spasila život a ženu u kojoj se zaljubio, ona je bila zapravo neki obaveštajac kojoj je taj bijeg bio po njenom osjećanju, ali i znanju posljednjih nekoliko nedelja njenog života, a poslije on postao monah i na svom svakodnevnom putovanju na najvišu tačku u gradu u kome živi je zapravo iznosio kamenje i onda ga prosipao, zatvari obnavljao tu ideju o toj ljubavi koje više nema. Snimili smo najveći dio te posljednje priče i moram da priznam da je, su vrhovi Zelengore i jezero Orlovača e, i za Moniku i za mene bili jedan prostor gdje se zapravo ta poezija tog filma projektuje svakodnevno i gdje se u zapravo prijateljskom okruženju pravi jedan film za koga, koji je već najavljen na Kanskom festivalu 2014.